Sajam i festival povodom početka ljeta u organizaciji Fondacije Arheološki park Bosanska piramida Sunca zvanično je počeo danas. U parku Ravne 2, pored sajma organske hrane, zatim minerala i kristala te brojnih predavanja i nastupa muzičara iz cijelog svijeta, večeras od 20 sati počeo je koncert grupe Sare Roma, a sutra će na istom mjestu po treći put u Visokom nastupiti hrvatski muzičar, pjevač i kompozitor Goran Karan. Zbog onosta ljubavi, sve tvoje molitve sa mnom će bit. U srcu nosim te u dalek svijet. Aj, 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 i plakaće. U petak nam dolazi naš prijatelj Goran Karan sa bendom Vagabundo iz Splita, tako da očekujemo osobito za ženski dio publike predivne balade i izvanrednu atmosferu. U subotu po prvi put na nastupa Bomba i Štampa. A u nedjelju imat ćemo zadovoljstvo da ugostimo možda najpopularniju komediju u regionu, trenutno Đurologiju. Dakle, Branko Đurić Đuro nastupa, nakon njega imamo grupu New Primitives, a sve to će biti začinjeno sa desetak predgrupa iz Amerike, Njemačke, Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. S tobom će bit, u srcu nosim te, u dalek svijet. Koncert Gorana Karana i grupe Vagabundo počinje sutra od 20 sati u parku Ravne 2. Ulaz je slobodan i svi su dobro došli, poručuju organizatori.